A u nastavku govorimo o deformitetima grudnog koša. Dakle, djeca sa deformitetima grudnog koša koji su u narodu poznati kao kokošije grudi ili ljevkaste grudi više neće morati da se šalju na operaciji izvan Crne Gore, već će to moći da rade u kliničkom centru Crne Gore jer su od sada te operacije standardizovane upravo u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Tom prilikom naš gost je dr. Branko Čampar, grudni hirurg koji je između ostalog izvršio prije nekoliko dana te intervencije. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Jeste, počeli smo sa nekim uh, operacijama deformiteta. Operisano je troje djece u Institutu za uh, bolesti djece. Uh, prošlo je sve fino. Mm -hmm. Kako su... se pacijenti osjećaju nakon same intervencije? Pa znate kako, nakon same intervencije uh, svako, uh, i pored terapije ima malo bolova zbog čega mora da ide kontinuirana neka analgezija, mi to tako zovemo, znači daju se neki ljekovi za bolove i pacijenti budu nekih recimo dva do tri dana sa nekim malo jačim osjećajem bola posle to se smanjuje. Kako izgledala sama intervencija? Ono onliko, koliko možete zapravo objasniti laičko javnost? Pa, pa sama intervencija zavisi od tipa deformiteta, ali uh, ove što smo sada radili, u principu to je uh, jedna modifikacija nusove procedure, to je jedan američki hirurg, Donald Nass, koji je 1987. godine prvi put uradio operaciju u Americi i on je stvarno dao veliki doprinos uh, pedijatrijskoj hirurgiji i deformitetima grudnog koša. Uh, ubacuje se jedna ili više šipki iza grudne kosti, pravi se uh, model novog, novog izgleda grudnog koša i ta šipka koja ostane fiksirana unutra, nosi se otprilike dvije do tri godine. Mm -hmm. Sada govorite o djeci. Pretpostavljam da će se ova intervencija, zapravo da li ima potrebe da se ova intervencija radi i kod odraslih? Pa znate kako odrasli, m, na, ja znam za jedan slučaj, recimo, koji je uh, operisan sa 51 godinu. Uh, iz uh, razloga um, estetskih a jednostavno njemu je to bilo značajno zbog budućeg života sa svojom verenicom Koliko se često javlja problem deformiteta grudnog koša pa, i o kojim kak? sve deformitetima mm. govorimo? Ja sam negdje uvodu pa, kazala. Mi pričamo sada ovdje najčešće o pektus ekskavatum ili ljevkastim grudima i pektus karinatum. To su najčešća. Postoje još neki drugi deformiteti. Njih će sad ne moramo nešto pominjati. I kod nas, recimo ili u svijetu, otprilike 1 na 150 novorođene djece se pojavi, zavisi od regiona a može i jedan na hiljadu novorođene djece. Mm -hmm. Otprilike, znači, e, za teritoriju naše zemlje može da bude zavisi od regije do regije i da li ima genetskih nekih e, u porodici samoj e, osnova predispozicija, da. otprilike možemo očekivati te se do 15 slučaja na godišnjem nivou. Mm -hmm. Može li svaki deformitet da se ispravi? Kakve, kakav je vaš stav? E, pa uglavnom može. Uh, sad zavisi samo od uh, želja djeteta, pošto je to najbitnije njihova odluka, a ne odluka roditelja. Mm -hmm. Ovi pacijenti koji ste operisali imali su oko 14-15 godina. Od 14 do 17. Aha. Kada je u pitanju uh, sama operacija, kada se ona negdje uh preporučuje i kada se zapravo pribjegava operaciji, koji su to negdje možda drugi metodi liječenja upravo ovih deformiteta? Što se tiče same operacije, ja nikada ne indikujem prije 12. godine A, i u početku, to je, je početna adolescencija, A, možemo operisati, znači posle 13. 14. ali uglavnom od 12. godine. Ne preporučujem ranije zato što jednostavno kod određenog broja djece još nije završio rast i razvoj i jednostavno vi iskorigujete tu vrstu deformiteta, dobijete za do tri, dvije do tri godine drugu vrstu deformiteta. Kada što... govorimo... Dobro. Jarko, da vas ne prekidam, kada govorimo o samom deformitetu, da li je to nužno estetski problem ili to već može? Uh, uglavnom je estetski problem i korekcija sama uh, estetskog deformiteta. Zašto? Zato što su ta djeca uh, stidljivija, povučena su u sebe, uh, mogu da budu i uh, da imaju problem od ostalih vršnjaka, da ne žele da skinu majicu na fizičkom i tako dalje. I to uh, najčešće rešavamo te probleme i uh, borimo se za njihov osmijeh. Mm -hmm. Šta znači to? Znači kad jednostavno mi završimo korekciju, kada se on probudio iz anestezije, on jednostavno je oduševljen svojim izgledom. Nakon što se on probudi iz anestezije, koliko dalje traje sami oporavak? 5 uh, zaki... do 7 dana. Do dana. Uh, koliko je važno to što upravo više djeca koje imaju ovu vrstu deformiteta neće morati da idu u inostranstvo? Pa, važno je s aspekta da jednostavno imamo naš tim koji obavlja tu vrstu procedure i da jednostavno djeca ne moraju da prolaze putovanja, odlaske na aerodrome, boravak u drugim zemljama, povratak, pa ponovo kontrole, nego to sve imamo na jednom mjestu. Kada govorite o timu, pretpostavljam da je to stalni tim ljekara koji će sada raditi u tom domenu? Pa, uglavnom, mm. jedan isti tim koji će raditi. Koleginica jedna koja, je na, koja će biti pediatrijski hirurg, ali će ona, ja mislim, biti stalni član tima i još par kolega. Ili to dovoljan broj, šta vi kažete? Pa za početak jeste, ali uvek je bolje da ima više kolega koje se bave određenom problematikom. Koliko negdje očekujete da će biti takvih eh, zah, zah, zahvata, izvinjavam se, na godišnjem ovaj, nivou? Jest. Pa otprilike eh, zavisi eh, od toga kada se sama djeca i roditelji odlučuju, ali mi imamo eh, sažimanje pacijenata znači na godišnjem nivou i imate njihovu odluku da li hoće da se operiš u 12, 13, 14 ili kasnije. Ali otprilike očekujem ja da može taj broj ići negde od 10, 15 do 30 operacija godišnje. Kada govorimo o samim deformitetima, šta je ono što vi zapravo primjećujete upravo u tom nekom uzrastu odnosno u tim formativnim godinama kada su djeca u pitanju, koje su to vrste deformiteta koje se najčešće javljaju? Pa kod nas su... A ne moraju uh, nužno biti estetskog uh -huh. dakle, karakter. Uh, uh, kako niste, uh, ne moraju biti nužno estetskog da izazivaju, pa znate kako, možu, mogu... Uh, ovaj deformitet, recimo pektus s ili ljevkaste grudi, on može isto davati još neke simptome zato što imate veliku depresiju u grudni koš I onda može vršiti pritisak na srce i na pluća. Srećavom, takvi pacijenti su vrlo rijetki i bude negde, recimo, od 0,3 do 1% uopšte sve te djece u toj populaciji. I onda, recimo, ako postoje takva, takve manifestacije, onda mi moramo operisati djecu i prije tih 12 godina. Mm -hmm. Ostali, recimo, kičmeni stub? Kičmeni stub može da ide propratno sa ovim, i da prati sami deformitet ili nevezano sa tim. Mm -hmm. e, kada su u pitanju negdje dalji planovi, negdje je plan uh, kliničkog centra da se uvede i nehiruški tretman korekcije. Jeste nehiruški Kako tretman. Kako to izgleda? Kada se planira? Uh, uh, on uh, može jednostavno da se planira recimo uvođenjem uh, određenih ortoza koje uh, djeca nose, uh, mogu da ih nose od na najranijeg uzrasta do negde 17. godine. Uh, rezultati su uh, podijeljeni. U principu za, uh, za kokoš je grudi su mnogo bolji rezultati, a za uh, ljevkaste ili uvučene grudi su rezultati mogući uh, u najranijem uzrastu, znači za 4, 5, 6, 7 godina. Mm -hmm. Kada se spoznaju ti Do neki? Ti neki prvi simptomi? Pa na, najra... na što roditelji trebaju u suštini dobiti pažnje? Uh, pa roditelji primete da uh, dijete ima ispupčenje grudnog koša ili u, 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 uvlačenje mm. grudne kosti i onda vide da nešto, da nešto nije koko ko druge djece i dođu da pitaju šta je to. Uh, e, I onda ja dam obično savjet i možemo da krenemo znači, sa nekim e, daljim tretmanima ili jednostavno samo pratimo. Ako je dijete malo, onda pratimo. Doktor mm -hmm. Doktore Čampar, hvala najljepše što ste izvojili vaše vrijeme za boj Hvala i vama.